Pratite program radio televizije Stara Pazova. Ovo su vesti. Moje ime je Slobodan Stanković. Povodom godinu dana pokrajinske vlade, pokrajinski premijer Igor Mirović medijima je predstavio rezultate rada i najavio najbitnije projekte koji će biti realizovani u narednom periodu. On je na konferenciji za štampu u prisustvu svih pokrajinskih sekretara istakao da je pokrajinska vlada radila kao tim i što je jedan od najvećih kvaliteta vlade. Prisutnim novinarima su prezentovani učinak u protekli godinu dana, gde se najviše insistiralo na izgradnju u Kliničkom centru Vojvodine, izgradnji zgrade RTV-a, uspesi na planu socijalne zaštite, gde je obezbeđena podrška za preko 4200 porodica sa troje dece, kao i ulaganja u lokalne samouprave, gde je za različite projekte dato preko 3,2 milijarde dinara. U svom izlaganju Mirović osvrnuo i na projekte koje u saradnji sa Upravom za kapitalna ulaganja pokrajina realizuje na teritoriji opštine Stara Pazova, naročito na polju izgradnje važnih saobraćajnica, ali i na polju socijalne zaštite, stipendiranje đaka, kao i projekata iz oblasti privrede i poljoprivrede. Ministar rudarstva i energetike Aleksandar Antić kaže da u narednih nekoliko dana očekuje određeno smanjenje cene goriva. Postoji metodologija po kojoj naftne kompanije obračunavaju svoju cenu goriva. Uzimajući obzir da je danas cena sirove nafte nešto ispod 46 dolara po barelu, ja očekujem u narednih nekoliko dana određenu korekciju cene goriva u interesu građana i kupaca, rekao je Antić odgovarajući na pitanje da li se može očekivati pad cene goriva. U nastavku i lokalne teme. Opština Stara Pazova izdvojila je sredstva za kupovinu novog sanitetskog vozila Domu zdravlja u Staroj Pazovi i time nastavila sa politikom ulaganja u zdravstvo. Službe Doma zdravlja svake godine na točkovima pređu oko 350.000 km u tri ambulante koje obavljaju delatnost hitne medicinske pomoći. Pored toga, sanitetska vozila se koriste i za prevoz pacijenata do dijaliznih centara u Beogradu i Sremskoj Mitrovici, kao i za transport pacijenata sa opšte medicine. Na adresu Staropazovačkog doma zdravlja stiglo je novo sanitetsko vozilo. Ključeve novog vozila direktoru doma zdravlja uručio je prvi čovjek opštine Đorđe Radinović, koji je tom prilikom istakao da lokalna samouprava nastavlja sa ulaganjima u zdravstvo. Za novo vozilo iz lokalnog budžeta izdvojeno je preko 4 miliona dinara. Na usluzi pacijentima je trenutno 9 sanitetskih vozila kojima raspolaže dom zdravlja u Staroj Pazovi. Sa ciljem da utiču na svest ljudi o dijabetesu i promoviše društvenu odgovornost, predstavnici Dijabetološkog saveza Srbije i 204. vazduhoplovne brigade Vojske Srbije na Batajničkom aerodromu odigrali su prijateljsku fudbalsku utakmicu. Da dijabetes ne sme ni u čemu da nas putava, potvrdili su na sopstvenom primjeru članovi Dijabetološkog saveza Srbije, koji su zahvaljujući ostvarenoj saradnji sa 204. vazduhoplovnom brigadom Vojske Srbije realizovali prvu zajedničku aktivnost fudbalom protiv dijabetesa. I pored toga što su pripadnici Vojske Srbije na terenima jednog od najvećih vojnih aerodroma u Srbiji pobedili ekipu Diabetes Team Srbija, ono što je važnije jeste da su ovom akcijom pokazali društvenu odgovornost. Iz Dijabetološkog saveza Srbije ističu da ovo nije jedina akcija koja se realizuje sa 204. vazduhoplovnom brigadom, s obzirom da je u zajedničkom cilju da se pokaže na koji način se može boriti protiv ove bolesti. Predajom dokumenata danas je počeo upis na većini državnih fakulteta i visokih škola strukovnih studija. Indeks Univerziteta u Beogradu ove školske godine dobit će 14.850 studenata, od kojih će 9.511 studirati na teret budžeta, dok će ostali morati da plaćaju školarine. Od 26. juna do 2. jula bit će organizovani prijemni ispiti, a 10. jula objavljena konačna rang lista. Upis na fakultete bit će obavljen od 10. do 14. jula, a drugi upisni rok počinje 1. septembra predajom dokumenata, koja traje do 5. septembra. 6. i 7. septembar rezervisani su za prijemne ispite. Konačna rang lista bit će objavljena 13. septembra, upis mora biti završen najkasnije do 16. septembra. Od sutra na kompleksu Pazovačkih bazena počinje kupališna sezona. Prethodna tri meseca intenzivno se radilo na sanaciji i uređenju i bazeni su spremni za kupače. Kapacitet bazena je 1250 kupača, radno vreme od 10 do 19 časova. Odeljenje za komunalne delatnosti i zaštitu životne sredine obaveštava građane naselja Surduk, Belegić, Stari i Novi Banovci da će se tretman suzbijanja sa zemlje odraslih formi komaraca izvršiti sutra i preko sutra od 19 do 22 sata, ukoliko se steknu optimalni meteorološki uslovi. U slučaju neodgovarajućih meteoroloških uslova, akcija suzbijanja komaraca će se pomeriti, o čemu ćete biti blagovremeno obavešteni. Preparat kojim će se vršiti tretman je Deltasect 1,2 UVL. Upozoravaju se pčelari da su preparati toksični za pčele, te da uklone košnice najmanje 5 km od navedenih mesta tretiranja. Dejstvo preparata traje 3 dana.
Danas se obeležava Svetski dan muzike i u skladu sa tradicijom koju je pokrenuo nekadašnji francuski ministar kulture Jacques Lang, prvog dana leta se organizuju besplatni koncerti po parkovima, trgovima, ulicama, ali i u zatvorenim prostorima. U Staroj Pazovi u nedelju bio pravi muzički maraton, kada su u holu pozorišta nastupili učenici muzičke škole Ljubinka Lazića iz Vojki i Aleksandra Trifunović, studentkinje kontrabasa na Muzičkoj akademiji u Nišu. Stara Pazova se na ovaj način priključila svetskim gradovima u obeležavanju dana muzike. Treći vinski plato, manifestacija koja slavi sremska vina i vinsku i gastronomsku kulturu Srema, bit će održan 25. juna na platovu ispred pozorišne sale u Staroj Pazovi. Program će trajati od 17 do 21 časa. Po najavljenoj žestokoj junskoj pripeci, gosti će moći da degustiraju vina iz malih vinarija ovog kraja, ali i velikih i afirmisanih kuća iz Srema i ostatka Srbije. Organizator događaja je ponovo somelijer Željko Bohinc, veliki zaljubljenik u sremska vina, koji kaže da mu je glavni cilj da pomogne malim proizvođačima vina iz Srema da pronađu publiku i predstave javnosti svoje etikete. U nastavku vremenska prognoza. Danas je prvi dan leta, a drugog letnjeg dana nas očekuju takođe letnje temperature. Minimalna 21, maksimalna dnevna i do 34 stepena. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Mi vam želimo prijetno večer.